Protokol o saradnji omogućit će nastavak saradnje lokalne samouprave Pirota i Srpske akademije nauka i umetnosti. Protokolom se utvrđuje osnova za zajedničko delovanje njegovih potpisnika u oblastima kulture, umetnosti, obrazovanja i nauke, a u cilju afirmacije i razvoja ovih oblasti u gradu Pirotu. Dakle, nama je izuzetno potrebna podrška Srpske akademije nauka i umetnosti u oblasti kulture, obrazovanja, naravno i privrede, i ovim protokolom to uspostavljamo na jedan zvaničan način. Ogranak Akademije u Nišu omogućava širenje duha nauke i umetnosti i misije Akademije u ovom kraju Srbije, ali i promociju stvaralaštva istaknutih pojedinaca iz lokalnih sredina. Ovi ciljevi pretpostavljaju ne samo širenje područja delovanja SANU, već i podizanje kriterijuma i vrednovanja stvaralaštva, pojačanu brigu za nauku i umetnost, spremno za predstavljanje lokalnih boja. To je ono zbog čega sam i ja voleo da baš Pirot bude tu među prvima, osobenosti naravno, ali u delima koje nisu samo lokalnog dometa, nego i vi imate ovde u svim oblastima i u tehnologiji vrhunskoj i u, vidjet ćete kad o simpozijumu govorimo, vrhunskog jednog političara za Srbiju, Dragoljuba Jovanovića, književnika, vrhunske studente koji širom sveta radi i tako dalje. Sve to zaslužuje promociju, dodaje Stojadinović. Saradnja traje već nekoliko godina, između ostalog i pri organizovanju konferencije o regionalnom razvoju i prekograničnoj saradnji. Nastavlja se organizovanjem naučnih skupova. Naredne godine, povodom 100 godina od rođenja književnika Slobodana Džunića, rođenog u Pirotu, ove godine, najkasnije u prvoj polovini septembra, organizovanjem skupa povodom 125 godina od rođenja Dragoljuba Jovanovića. Već ozbiljno utemeljena ocena da je saradnja ogranku sa gradom Pirotom uzorna u najboljem i najpunijem smislu te reči. To znači da može da posluži kao model, primer, dobar primer i putok s drugim gradovima i opštinama koji gravitiraju Nišu, Univerzitetu u Nišu i ogranku. Ove jeseni u Pirotu će boraviti članovi Akademije, medicinski stručnjaci koji će održati predavanja iz oblasti urologije. Da je dobra saradnja i u oblasti zdravstva potvrđuje potpredsednik ogranka profesor Milorad Mitković. Najveći kompliment i pohvale za stručnost vaših kadrova, ali isto tako i za organizaciju vašeg zdravstvenog centra i odeljenja za ortopedsku hirurgiju. I vrlo često viđemo odlične rezultate koji se postižu u najvećim centrima univerzitetskim, a to su u stvari izveli vaši stručnjaci. Podrška saradnji grada i ove eminentne institucije i iz kompanije Tigar Tires. Razvoj nauke i obrazovanja je od ključnog značaja. Mi smo to prepoznali odavno i pokrenuli smo direktnu saradnju sa referentnim institucijama obrazovnim u Srbiji, elektronskim fakultetom u Nišu, očekuje nas saradnje i sa mašinskim, tehnološkim u Beogradu. A od lokalne saradnje sa svim školama u Pirotu, a ove godine smo počeli program dualnog obrazovanja sa srednjom stručnom školom i tehničkom školom u Pirotu. Dakle, želimo da pozdravimo potpisivanje ovog protokola i nadam se da će to biti kvalitativni iskorak u delu obrazovanja i razvoja nauke u Pirotu. Rezultat dosadašnje saradnje grada i ogranka Akademije je i niz aktivnosti posvećenih muzičkom umetniku i pedagogu Borivoju Popoviću, koji je rođen u Krupcu, a koje su organizovane i u Pirotu, ali i to što je jedna ulica u gradu nazvana po ovom istaknutom umetniku.